Projekat regionalni centar za upravljanje otpadom u Novoj Varoši je započet, odnosno regionalni centar je započet sa izgradnjom 2008. godine i stao je zbog nedostatka finansijskih sredstava, kao i zbog promjena regulative 2009. godine, kada je napravljen zaokret u tom smislu da su mnogobrojne direktive koje se tiču i samo okvirna direktiva upravljanja otpadom, kao i mnogo direktive Evropske unije, kao i direktive Ujedinjenih nacija, utkane u naše zakonodavstvo. U tom pogledu je urađena, tehnička dokumentacija je prerađena i to je završeno. Sad se suočavamo ponovo sa nedostatkom sredstava za dalju realizaciju projekta Nove Varoši. Zakazali smo sastanak ove druge za 15 dana u prostorijama ministarstva, zato što je taj projekat u Kancelariji za evropske integracije predložen kao jedan od prioritetnih projekata za sufinansiranje, odnosno finansiranje od strane Evropske unije, odnosno iz fondova Evropske unije. Dalje, problemi koji se mogu uočiti su deponije postojeće, ne sanitarne, komunalne deponije, ne mogu biti zatvorene dokle god se ne otvori taj regionalni centar za upravljanje otpadom. Zato što ne možemo da ostavimo sada javna preduzeća da nemaju gdje da odlažu smeće i da se povećava broj i onako veliki, kojih imamo veliki broj deponija, odnosno divljih smetišta i đubrišta između ostalog u priobalju Lima. U tom pogledu projekte sanacije i zatvaranja, saglasnost na projekte sanacije i zatvaranja ministarstvo je izdalo za Sjenicu i za Prijepolje, Priboj je u postupku izrade projekta sanacije i zatvaranja deponije, kao i Nova Varoš. Opet ističem da te deponije ne mogu biti zatvorene, pre nego što se otvori regionalni centar, mi ćemo pomoći Novoj Varoši i regionu da što pre uspostavi sistem i transfer stanica koji se planira u Sjenici, reciklažnih dvorišta, da bi smanjili količine otpada u pogledu onoga koji ima svoju upotrebnu vrednost. To nas ne sprečava, u svakom slučaju, da ta divlja smetišta, đubrišta, koja se nalaze svugde oko nas, da ih čistimo, da saniramo to što možemo da saniramo, jer to ne zavisi od praktično regionalnog centra Nove Varoši, ali opet ističem, znači sanitarne deponije, ne sanitarne, odnosno te gradske komunale ne možemo zatvarati prema što otvori regionalni centar u Nove Varoši. Da li će nadležno ministarstvo izdvojiti dodatna sredstva za ubrzanje rešenja deponije Banjice? Vezano za otvaranje regionalnih centara, to su već u pitanju mnogo, mnogo veće pare i mnogo velike investicije i u to pogledu možemo samo da idemo da podržimo, da idemo prema fondovima Evropske unije i drugim međunarodnim fondovima. Ali ne treba zaboraviti ni ovo. Svi ti projekti, IPA projekti, kroz koje mi potražujemo sredstva od Evropske unije, zahtevaju i kofinansiranje, odnosno učešće države. Pravilo koje će uslediti najverovatnije će biti takvo, da 15% mora Republika Srbija, a 15% lokalna samouprava da bismo mogli uopšte da dobijemo 70% para od Evropske unije. E, to je sad ono generalno gde moramo da definišemo i projekte i naše obaveze i da predvidimo pare za budućnost za kofinansiranje, da se ne bi dogodilo da sutra izgubimo tih 70%, zato što mi nemamo pare da sufinansiramo, da se kofinansiramo.